U intervjuu koji je u Beogradskom listu Politika dao komandant ratnog vazduhoplovstva i protivvazduhoplovne odbrane Vojske Srbije general-major Brane Krnjević, najavljena je nabavka novih lovačkih aviona za Srbiju. General Krnjević je napomenuo da su piloti srpskog ratnog vazduhoplovstva testirali češki avion L-39 Skyfox kao jednu od mogućih platformi za nabavku. Prema pisanju specijalizovanog portala Tango 6, testiranje češkog aviona bilo je planirano nakon sajma u Dubaju, odakle letelica trebalo da stigne direktno u Srbiju. Pored češkog aviona L-39, testirani su i švajcarski Pilatus PC-21, kao i brazilski školsko-borbeni avion EMB-314 Super Tucano. S druge strane, general Krnjević je prvi put potvrdio da su nabavljene dve baterije kineskog sistema protivvazduhoplovne odbrane HQ-17A, napominjući da je to za sada. Sistem HQ-17A je kompletiran ove godine, deo ljudstva je završio obuku za bojevo gađanje u Kini, tako da se vrlo brzo očekuje uključivanje ovog sistema u snage koje su stalno angažovane na kontroli i zaštiti vazdušnog prostora. Namenjen je odbrani određenih tačaka, između ostalog i zaštiti raketnog sistema FK-3 i prostora u kojem se on nalazi. Za sada smo nabavili dve baterije HQ-17A, rekao je general Krnjević. Također je najavljeno da se Srbija priprema za preuzimanje aviona Rafale krajem 2028. godine, dok će postojeći avioni MiG-29 koristiti do 2030. godine. Za još vesti, lajkujte ovaj video i zapratite nas.